Dobar dan, poštovani gledaoci. Pratite vesti javnog servisa Televizije Kosova. Lideri država članica Evropske unije usvojili su zaključke u kojima su osudili nedavne nasilne incidente na severu Kosova i pozvali na hitnu deeskalaciju situacije na osnovu ključnih elemenata koje je Evropska unija već naznačila 3. juna ove godine. U zaključcima Evropskog saveta navodi se da strane treba da stvore uslove za vanredne izbore u sve 4 opštine na severu Kosova, kao i da će neuspeh deeskalacije tenzije imati negativne posljedice. Od suštinske važnosti da se nastavi dijalog uz posredovanje Evropske unije i brza implementacija sporazuma normalizacije odnosa, uključujući i osnivanje zajednice opština sa srpskom većinom. Istovremeno, Evropski savjet podsjeća na deklaraciju sa samita u Solunu iz 2003. kao i naknadne deklaracije iz Sofije, Zagreba, Brda Brioni i Tirane i usvojene prethodne zaključke, posebno one od 23. do 24. juna iz prošle godine. Premijer Kosova Albin Kurti izjavio je da Kosovo ne jača kosovske bezbednosne snage da bi napalo druge, već da bi se zaštitilo. On je na ceremoniji dodele diploma ovogodišnje generacije kadeta KBS u svom govoru podsjetio da je uklonjeno ograničenje broja pripadnika KBS i naveo da je za 2 godine regrutovano 1240 vojnika i da je u procesu regrutacije 612 novih vojnika i 388 rezervista. Komandant Centra za univerzitetske studije kosovskih bezbednosnih snaga, major Albion Ajvazi, naveo je da je danas školovanje završila 15. generacija oficira KBS-a. Ministarka spoljnih poslova Donika Gervala ocenila je da su nepotrebne mere koje je Evropska unija najavila protiv Prištine zbog nepreduzimanja koraka za deeskalaciju na severu, ističući da Evropska unija nije donela odluku o blokadi fondova za Kosovo, već da se govori o privremenoj obustavi. Gervala ističe i da je Evropska unija stavila do znanja da su mere o kojima se govori trenutne i reverzibilne. Upitana da li je bilo koordinacije sa SAD-om oko proglašenja civilne zaštite i Severne brigade za terorističke organizacije, ona nije želela da govori o tom aspektu, ali je rekla da postoji pravni osnov. Odluka vlade Kosova o proglašenju organizacija civilna zaštita i Severna brigada terorističkim nije doneta u koordinaciji sa Vašingtonom i drugim međunarodnim partnerima, saopštio je američki State Department. Trebalo je da odluka bude usaglašena sa najbližim međunarodnim partnerima, uključujući one čija je primena odgovornost da obezbede stabilnost Kosova. Ponovo pozivamo Kosovo da se uzdrži od jednostranih poteza u trenutku dok se sa svim stranama radimo na rešavanju trenutne krize, poručuje State Department. I ambasada Ujedinjenog kraljevstva saopštila je danas da vlada Kosova nije koordinisala sa Londonom u vezi sa proglašenjem civilne odbrane i Severne brigade terorističkim organizacijama, rekao je portparol ambasade Ujedinjenog kraljevstva u Prištini. Odluka nije usaglašena i sa Nemačkom, niti je Nemačka vlada unapred obaveštena od strane kosovskih vlasti o ovom potezu, rečeno je iz ove ambasade. Odluka Albina Kurtija da nepostojeće organizacije civilnu zaštitu i Severnu brigadu proglasi terorističkim deo su plana za ostvarenjem izmišljenog neprijatelja opravda nastavak terora koji sa specijalcima sprovodi na severu Kosova kroz neosnovana hapšenja Srba, maltretiranje i zastrašivanje, saopštila je danas Srpska lista. Kako navode, Severna brigada je virtualna organizacija koja postoji u premijerovoj glavi, a civilna zaštita je godinama unazad integrisana sa svojim nekadašnjim radnicima u kosovske institucije, od kojih ti radnici i danas primaju platu. Advokat Dejan Vasić, koji zastupa Slađana Trajkovića iz Severne Mitrovice, osumnjičenog za navodno izvršenje krivičnog dela ratnog zločina, uložio je danas zahtev za zaštitu zakonitosti Vrhovnom sudu Kosova, jer je sud u Prištini ponovo doneo rešenje o produženju mere sudskog pritvora.
Postupak protiv Trajkovića od početka je vođen uz grube povrede zakona od strane specijalnog tužilaštva s provođenjem istrage bez dozvole odbrani da prisustvuje istražnim radnjama. Za svog branjenika od Vrhovnog suda tražio sam ublažavanje mera zbog zdravstvenih razloga u skladu sa dosadašnjom praksom za ova krivična dela prema stanovnicima Kosova, rekao je Vasić. Trajković je uhapšen 15. decembra u Bošnjačkoj Makaliji u Severnoj Mitrovici zbog sumnje da je učestvovao u ratnom zločinu početkom novembra prošle godine. Konačni rezultati završnih ispita su objavljeni još danas budući srednjoškolci koji nastavu pohađaju po planu i programu Ministarstva prosvete Srbije popunjavaju listu željenih škola i smerova. Lista želja predaje se u matičnoj osnovnoj školi dok se upis u srednje škole obavlja 3. i 4. jula. Listu želja učenici sa svojim roditeljima od danas predaju u matičnim osnovnim školama, a najveće interesovanje, kao i ranijih godina, vlada za medicinsku školu. Prijemni sam prošla dobro, a što se tiče liste želje, prve tri želje ću da pišem medicinsku školu. Koje smerove? Pa opšti, akušarski i fizioterapeut. Imala sam 82 poena, a planiram da upišem medicinsku prva želja, a druga želja mi je gimnazija. Popunjena lista želja se predaje u osnovnim školama koje su učenici pohađali, a u zavisnosti od bodova sa završnog ispita i uspeha iz osnovne škole, kao i željenih obrazovnih profila, učenici će, zahvaljujući objedinjenom informacionom sistemu, biti raspoređeni u srednje škole. Upisuje se na papiru, postoji formular gde se tu upisuju želje smerovi škole i smerovi srednje škole. S druge strane, nakon toga razredne starešine, odnosno informatički koordinator, ubacuje sve te želje elektronski na portal Moja srednja škola i sve se mora to evidentirati. Ali evidencija ide tek onda kada roditelj, to je staratelj, potpiše. Na osnovu osvojenih poena vrši se i rangiranje učenika, a pored liste želja za upis je potrebna i sledeća dokumentacija. To što oni dobiju iz osnovne škole, uverenje da su završili taj prijemni ispit, njihova svedočanstva, evo za gimnaziju konkretno ne treba recimo lekarsko uverenje, a za druge škole treba lekarsko uverenje. Imaju u konkursnoj dokumentaciji konkursne kupe, tu je i prijava za popunjavanje, znači to oni donose kada je upis 3. i 4., tad je definisan prvi upisni krug. Pored bodova sa prijemnog ispita, rangiranje se vrši i na osnovu uspeha u 6., 7. i 8. razredu. Dodatni bodovi se računaju i na osnovu nekog od prva tri mesta sa takmičenja iz školskih predmeta. Konačni rezultati i raspored učenika po školama i obrazovnim profilima biće objavljen u ponedeljak. Polaznice škole baleta u Domu kulture Gračanica održale su koncert u velikoj sali. Mlade balerine su u jednočasovnom programu izvele koreografije kojima su osvajale prestižne nagrade na festivalima i takmičenjima. Mlade balerine koje su se proteklih meseci marljivo pripremale za ovaj koncert pokazale su svoje umeće na velikoj sceni Doma kulture u Gračanici. Ja balet treniram 6 godina i ovaj koncert, to je završni koncert ove godine. Puno sam zahvalna našem treneru i našem mentoru. U školi baleta sam oko 5-6 godina, a meni ovaj koncert predstavlja samo da sam ponosna i još jedan napredak u mom životu. Ja balet treniram 6 godina i danas je završen koncert škole baleta Gračanica i jako sam zadovoljna zato što smo se trudili oko toga. Priprema za ovaj koncert trajala je oko 6 meseci, kazala je Snežana Bursać-Petrović, koja je i koordinator baletske škole. Svaka proba izgleda kao priprema za takmičenje, za festival, tako da smo od septembra, kada je počela ova sezona baletske škole, radili punom parom i mogu da kažem da 6 meseci sigurno radimo bez prekida.
Škola baleta u Gračanici postoji već 6 godina. Baletskim koncertom su i zvanično završene ovogodišnje vidovdanske svečanosti. I za kraj vremenska prognoza posljednjeg junskog dana na Kosovu preovladava sunčano vreme, a takvo vreme će se zadržati i tokom sutrašnjeg dana. Nestabilno nas očekuje sa grmljavinom i kišom u nedelju, a temperature najviše dnevne kretaće se od 25 do 28 stepeni. Pratili ste vesti na srpskom jeziku. Hvala na pažnji i prijatan vikend. Doviđenja.